Pozivam sve građane Tuzle i Tuzlanskog kantona sutra od 10 sati na Trg Slobode. Očekuje nas bogat kulturno-zabavni program. Imamo nastup više od 30 kulturno-umjetničkih društava iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, koji će na kraju formirati jedno ogromno zajedničko kolo pod nazivom Kolo mira i prijateljstva. Naravno, kao i svaki gastro show, i ovaj gastro show će pratiti brojne promocije, degustacije. Planirano je u 12 sati da, to je želja učesnika u folkloru, da se posjeti i kapija, da se položi cvijeće, oda pošta i prouči fatiha. Očekujem se jedan bogat zabavni program i evo pozivam sve one koji su u mogućnosti, bit će i lijep dan, da nam se sutra pridruže. Možete se predstaviti i koji je organizator? Organizator je udruženje Zmajevo srce iz Tuzle. A vi ste? Omer Isović.